Allahu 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 Allahu. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin ama ba'd. Zahvala pripada Allahu Jalla Shanuhu. Njega uzvišenog molimo da spusti svoj salavat, selam i bereket na posljednjeg Božijeg poslanika, našeg miljenika i uzora Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove časne i vrle ashabe, bez izuzetka jednog od njih, i na sve one koji njih budu slijedili u dobru do sudnjega dana. Ja sam juče održao džumansku hutbu, kompletnu na arapskom jeziku, i rekao sam nakon džume namaza da ćemo danas na bosanskom jeziku, na ovome dersu, govoriti o istoj temi, jer braća koja su bila prisutna na hutbi, a nisu razumjeli arapski jezik, dakle nisu razumjeli o čemu smo govorili, pa ćemo danas govoriti na istu temu, samo na bosanskom jeziku. Naime, ovih dana, kao i svake godine, nažalost, kažem svake godine, to bi već trebala biti završena tema, stavljena tačka na tu temu, ali nažalost, čim se ponavlja iz godine u godinu, vidi se da je potreba velika za govorom o toj temi. Neki pokušavaju da tu temu sad, odnosno da govor o toj temi predstave kao nešto nevažno, nebitno, da ima mnogo prečih i mnogo bitnijih stvari. Međutim, čim ulema naša, čak i u zemljama u kojima ova vrsta novotarije, radi se o proslavljanju rođendana poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili takozvanog mevluda, čim ulema u zemljama u kojima je ta novotarija skoro iskorijenjena govori, onda kakva je tek obaveza nama u mjestima gdje ta novotarija iz godine u godinu uzima maha da govorimo o tome. Ne radi se, braćo moja, ovdje samo o tom, nazovi, ibadetom, kako ga mnogi nazivaju, a vidjet ćemo kasnije da se ne radi o ibadetu, o nikakvoj vrsti ibadeta, nažalost. Ne radi se samo o tome, zbog čega je bitno govoriti o ovoj temi. Radi se o shvatanju ibadeta. O shvatanju šta je to ibadet i na koji način obavljati ibadet. O tome se ovdje radi. Ne radi se samo o toj vrsti ibadeta, pa onda da kažemo, ma na kraju krajeva, hajde, nije to, ako je to samo tačka spoticanja, da ostavimo na stranu. Ne radi se o tome. Radi se što taj, nazovi opet, kažem, pod znacima navoda, ibadet, kako im ga mnogi predstavljaju, otvara vrata kasnije mnogim drugim sektama i skupinama da ubacuju mnoge stvari u našu vjeru, označavajući te stvari ibadetom. Označavajući te iste stvari ibadetom. Pa će neko poslije pitati, dobro, ako proslavljamo rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zbog čega onda da ne proslavljamo rođendan Alije radijallahu ta'ala? Ili zbog čega da ne proslavljamo dan Ašure? Ili zbog čega da ne proslavljamo dan rođendana Ebu Bekra radijallahu ta'ala? Ili rođendana Omera? Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, na vama je da se držete suneta mog, moje prakse i prakse mojih pravednih halifa iza mene, to jest četvorice pravednih halifa, Ebu Bekra, Omera, Osmana i Alije radijallahu ta'ala anhu međmein. Je li tako? Dakle, otvaraju se vrata kasnije da svi onda, pozivajući se na ovu vrstu novotarije, utemelje nove vrste novotarije i poslije tome nikad kraja. Ili zbog čega ne slaviti
i ne obilježavati dan Ajvatovice. Zbog čega? Zbog istih razloga zbog čega ne treba proslavljati rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga ne treba proslavljati niti posebno obilježavati dane koji su vezani za Aliju radijallahu ta'ala anhu ili za nekog od njegovih sinova, Huseina recimo, radijallahu ta'ala anhu, ili u posebnim zemljama, u posebnim muslimanskim narodima, kao što je kod nas na Balkanu, u Bosni i Hercegovini, posebno obilježavanje dana Ajvatovice. Iz istih razloga. E o tome se radi. E o tome je bitno, u tome je kvaka ili srž bitnosti govora o ovoj temi. Kako razumjeti ibadet? I da li se nešto može nazvati ibadetom? Jer ibadet znači da se ti sa tim dijelom približavaš Allahu subhanahu wa ta'ala. I to je velika stvar. Približavaš se Allahu. Odnosno gradiš sebi i zauzimaš sebi sve veće i veće mjesto u džennetu. O tome se radi. E sad ako to nije ibadet, pa još pozivaš druge da te slijede u tome. To može biti ne do Allah, samo minus tebi na sudnjem danu. I o tome se radi. Zbog toga je bitno govoriti o ovoj temi. I nažalost, iz godine u godinu vidimo sve veći veći broj ljudi koji slijede ovu vrstu nove stvari koja je nova uvedena u vjeru. Zbog čega? Zato što nismo shvatili srž. Upravo. Šta je to ibadet? I da li to može biti ibadet? Da li je sakupljanje ili okupljanje ljudi u jednom određenom mjestu, da li to bila džamija, da li to bila neka zakupljena hala, sala, da li to bio neki restoran, da li to bilo kod nekog u kući, u noći ili danu za koji se tvrdi da je rođen u njemu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako se o danu rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem naša islamska ulema i islamski historičari duboko su se podijelili. Pa imate preko 10 različitih mišljenja kada je tačno rođen Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ono što se zna da je rođen u ponedjeljak, je li tako? Ali koje godine? Allahu ta'ala alem. Allahu ta'ala alem. Je li tako? Ali to ćemo staviti po strani. Ovo je ders namijenjen, dakle, ovaj termin je namijenjen za ders iz oblasti sire životopisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćemo gledati kroz siru životopis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih drugova ashaba da damo odgovor na ovo pitanje. Da li proslavljati Mevlud ili ne? Da li proslavljati Mevlud ili ne? Na početku, braćo moja, Allah subhanahu wa ta'ala je kadar da spusti svoju objavu odjednom. Da spusti svoju objavu odjednom, da odabere čovjeka od ljudi kome će spustiti objavu i učiniti ga Allahovim poslanikom i odjednom mu spustiti Allahovu knjigu ili u obliku kako je spustio i na način na koji je spustio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili čak spustiti mu knjigu. Allah je kadar. Je li tako? I Allah je mogao i može to da uradi. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je ipak odabrao da posljednju Božiju poslanicu koja je važeća za sve ljude, za sve narode do sudnjega dana, Allah je odabrao da to bude u roku od 23 godine. I Allah je odabrao iz svoje neizmjerne mudrosti da to bude u vrijeme našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da on bude taj Allahov poslanik. I Allah je htio da se oko njega okupe ljudi ili ashabi radijallahu ta'ala anhum. Ashab je svaki onaj čovjek koji je vidio tokom svoga života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, povjerovao mu u njegovu poslanicu i umro je kasnije na tome. Broj ashaba prelazi 100.000 po većini islamskih učenjaka. Neki islamski učenjaci kažu
da je broj ashaba na oprosnom hađu dostikao broj 114.000. Broj ashaba, 114.000 ashaba radijallahu ta'ala anhum. I Allah je htio da 23 godine Allaho poslanik sallallahu alaihi sallam ne bude sam. Nego kada god dođe objava da Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam prvi nauči, upamti te ajete, a zatim prenese na druge ashabe, svoje drugove oko sebe. I tako su oni primali objavu pune 23 godine. Mi ne znamo da dokučimo Allahovu neizmjernu mudrost u tome. Ali dio toga do sad islamski učenjaci su dokučili. Je li tako? Pa kaže Abdullah ibn Omer, jedan od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ashabu Rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem khairu ummati. Uluben. Kaže drugovi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su najbolji ummet. Najbolja generacija od ummeta do sudnjega dana. Što se tiče čistoće njihovih srca. وَأَعْمَقُهَا عِلْمًا i najdubljeg, najvećeg znanja o vjeri. وَأَقَلُّهَا تَكَلُّفًا i generacija koja je najmanje griješila prema Allahu dželešanu. أَخْتَارَهُمُ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى لِسُحْبَةِ نَبِيِّهِ Allah dželešanuhu je njih odabrao, odabrao je njih da budu drugovi Allahovog poslanika, da svjedoče silasku objave i da oni budu generacija koja će prva praktično živjeti tu objavu. Wali nakli dini. I Allah je odabrao da oni budu generacija koja će prenijeti njegovu vjeru ostalim generacijama. Kako će prenijeti? Hoće li zaboraviti što od te vjere? Hoće li izostaviti što od te vjere? Hoće li sakriti što od te vjere? Allah dželešanu kaže: Inna nahnu anzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Mi smo spustili objavu i mi obećavamo, uzimamo u obavezu, Allah dželešanu kaže za sebe, da ćemo mi sačuvati ovu vjeru i ovu objavu. Znači, ako spojimo riječi o Allaha dželešanu sa načinom na koji je to objasnio Abdullah ibn Omer, znači da ashabi ništa nisu izostavili, a da nisu prenijeli na generaciju poslije njih, ništa nisu namjerno sakrili i ništa ih od vjere, braćo moja, nije prošlo, a da oni to od dobra nisu uradili ili od harama, a da se nisu od toga klonili. Kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Abdurazak u svom Musennefu, Ibn Ebi Šejbe i Taberani u Mu'đemul Kebir sa dobrim lancom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ma taraktu lekum shay'an yuqarribukum ila Allahi illa wa amartukum bihi." Nisam ostavio ništa od dijela, od govora, od dijela srca sa čime ćete se približavati Allahu, dakle od ibadeta, nisam ništa ostavio osim da sam vam to naredio da činite. "Wa ma taraktu lekum shay'an yub'idukum 'anillahi illa wa nahaytukum 'anhu." I nisam vam ostavio ništa što vas udaljava od Allaha, dakle harame, a da vam to nisam zabranio. Što znači, generacija koja je živjela sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ashabi, svako dobro, svaki ibadet koji bi ih primakao ka Allahu subhanahu wa ta'ala, naučili su od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i Allah je obećao da će to sačuvati i da će oni to prenijeti na sljedeće generacije. Je li jasno? Je li se slažete tu sa mnom? Dobro. Generacija ashaba. Je li Allah zadovoljan sa njima? Pazite, to je jedna generacija jedina za koju je Allah dželle šanuhu u Kur'anu potvrdio da je zadovoljan sa njima.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaže, i prve generacije muhađira i ensarija i one koji njih budu slijedili, čineći dobro, Allah je sa njima zadovoljan i oni su zadovoljni sa Allahom. Dakle, Allah je svjedok da je zadovoljan sa njima. Znači, zaključujemo da je Allah zadovoljan sa njihovom vjerom, jel tako? Ostale generacije, Allah je svjedok i svjedoči da je, će biti zadovoljan sa njima samo ako وَالَّذِينَ تَبَعُهُمْ ako budu slijedili koga? Ashabi. Pazite, braću. Dalje kaže poslanik sallallahu alaihi sallam od Imrana ibn Huseina radijallahu ta'ala se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao خَيْرُ قُرُونِ قَرْنِ ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ najbolja generacija je moja generacija. Zatim oni poslije njih, zatim oni poslije. Dakle, i svjedoči Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam da su oni najbolja generacija. A zatim ona generacija koja od njih nauči vjeru. A zatim generacija koja od generacije poslije njih nauči vjeru. Pogledajte koji fadl, koja vrijednost ashaba. U drugom rivajetu, hadis bilježi Buhari Muslim, kaže hajru nasi, najbolji od svih ljudi jesu moji ashabi. Dakle, zaključili smo da je Allah odabrao da prenesu vjeru. Zaključili smo da je Allah obećao da će oni to ispuniti i da neće ništa od toga izostaviti. Zaključili smo da je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan sa njihovom vjerom. Čak je Allah jalla šanuhu dao znak ljubavi prema ovoj prvoj generaciji, znak imana. Pa imam Buhari u svojem sahihu naznačio poglavlje Hubbul ansar min al iman. Ljubav prema ensarijama jeste znak imana. Pa prenosi hadis od Bera radijallahu ta'ala anhu da je poslanik s.a.v. rekao El ensar la yuhibbuhum illa mu'min. Ensarije njih ne voli osim vjernik. Wa la yabguduhum illa munafiq. I ne mrzi ih osim munafik. فَمَنْ أَحَبَّهُمْ أَحَبَّهُ اللَّهُ وَمَنْ أَبْغَدَهُمْ أَبْغَدَهُ اللَّهُ Pa onaj ko voli ensarije, zavolit će ga Allah. Ako ih bude mrzio, zamrzit će ga Allah. جَلَّ شَانُهُ Hadis jasan. Hadis jasan ko dan, braću. Znači, ljubav prema ensarijama. Mi ne znamo njihove likove, braću, kako su oni izgledali. Pa da nam se sviđa, jel, nečiji izgled od njih, pa da nam prione za srce. I da onda to bude znak našeg imana. Ne znamo. Imam opise neke od njih, je li tako? Ali zbog čega ih volimo mi? Zbog čega? Zato što su iz Medine, što imaju tamniju malo kožu, jel? Ili što su baš iz tog područja, ili što govore arapski. Ne, na prvom mjestu zato što su bili drugovi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zbog njihove vjere, onako kako su oni naučili vjeru i onako kako su oni sprovodili vjeru, to je razlog ljubavi prema njima na prvom mjestu. Jel tako? Pa kaže imam Tahawi, jedan od hanefijskih učenjaka, u najpoznatijoj njegovoj knjizi, jednoj od najpoznatijih knjiga koje su napisane iz oblasti akide islamskog vjerovanja. Risala Tahawija ili poslanica Tahawina kaže: "Wa nuhibbu ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa la nufarrid fi hubbi ahad minhum." I mi volimo ashabe Allahovog poslanika sallallahu alayhi wa sallam i ne pretjerujemo u ljubavi prema nikom od njih. Kako možete da pretjerujete u ljubavi prema nekom od njih? Pretjerivanje u vjeri, pretjerivanje u ljubavi prema ashabima jeste da stavite ljubav prema ashabima slično kao ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa da onda sagradite na njihovim kaburovima, recimo ovo je jedna slika, sagradite na njihovim kaburovima turbe i onda ljudi dolaze tu i uče dovu. Kao što je sagrađeno turbe u Istanbulu, kojem ashabu? Ko je preselio od ashaba ispod zidina? Nije, sin je vodio tu bitku.
Ali preselio je jedan stari ashab, kod koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stanovao 6 mjeseci dok je bio u Medinu, čim je došao. Ebu Ejub el Ensari, radijallahu ta'ala. Je li tako? I onda ljudi dolaze i misle da je to neko posebno sveto mjesto i ibadete koje trebaju upućivati Allahu dođu iz neznanja upućuju tome kako. Dakle, to je ovo što imam Tahawi naglasio. Kada sam bio u Medinu, grobovi od mnogih ashaba su u groblju Baqija. Odma tamo sa istočne strane od Mežđida poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, oni nisu obilježeni. Ti ne znaš koji je grob od ashaba. Ne znaš. Je li tako? I ja sam onako iz radoznalosti prišao jednom od čuvara tu kad je bila jedna dženaza i pitam ga. Da li se zna, znate li vi na mapi gdje je koji mezar od kojeg ashaba? Čovjek mi je otjerao od sebe. Šta će ti to? Jel ti treba to nešto? Šta će da čini širk? Otjera me odatle. Tako. I upravo je čovjek. Upravo je. Jer možda meni nijet nije bio to. Ali 99 drugih ljudi koji dođu nijet je to. Jel tako? Ili da sazna gdje je kabur ashaba, pa da bude od one sekte koji pljuju i psuju ashabe. Je li tako? Pljuju i psuju ashabe. Ili da bude od onih drugih, pa dođe i misli da je to neko posebno sveto mjesto i upućuje dobro tome ashabu i čini širka Allahu dželešanu. Je li tako? Dalje, kaže imam Tahawi, ولا نبغض احد منهم ولا نتبرى من احد منهم i ne odričemo se niti jednog od njih, niti jednog od njih. Jedan od učenjaka je htio da napiše knjigu u kojoj će napisati biografiju ashaba nad kojima je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvršio neku od kazni, ali ga je spriječila jedna stvar. Strah me je bilo, kaže, da ne postignem suprotni efekat, da ljudi zbog toga ne počnu mrziti te ashabe. Ili da nekom poslije čitanja te knjige u srcu ne ostane neki ružni osjećaj na spomen imena tog ashaba. A kaže, ja sam htio, meni je nijed bio da ukažem na vrijednost tih ashaba, na vrijednost njihovu. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada su kamenovali jednog od njegovih drugova koji se pokajao i priznao pokajanje za preljubu, pa je izvršena kazna nad njim, pa je krv prsnula na jednog od ashaba, pa je počeo da ga kune. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stopirao toga ashaba i kaže, njegova teuba je vrijednija od stotinu vas. Od teube stotinu vas. Zato je vrijednost toga ashaba. Je li tako? وَلَا نَتَبَرَّا مِنْ أَحَدٍ مِنْهُمْ Znači, nikog od njih se ne odričemo. وَلَا نَبْغُدُهُمْ I ne mrzimo nikog od njih. وَنَبْغُدْ مَنْ يَبْغُدُهُمْ Kaže imam Tahawi. I mrzimo one koji njih mrze. Imam Tahawi, braćo moje, u 4. hidžetskom stoljeću kaže ovu riječ. وَنَبْغُدْ مَنْ يَبْغُدُهُمْ I mrzimo one koji njih mrze. I ovdje se govor o zbližavanju sunija i onih koji pljuju i psuju ashabe, završava. Hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun. Ljubav prema njima je vjera i vjerovanje i dobročinstvo. Wa bugduhum kufrun wa nifakun wa tughyan. A mržnja prema njima, kaže imam Tahawi, jeste nevjerstvo, nifak i nasilje. Pa je, dakle, islamski učenjaci su ne samo govorili o važnosti ljubavi prema ovoj generaciji, nego su ukazivali na štetnost mržnje prema njima. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi Buhari, la tasubbu ashabi walladhi nafsi bi yadihi law ahadun anfaqa mithlu uhudin dhahaba
ma balaga mudda ahadi wala nasifa, nemojte da psujete moja sahabe. Tako mi onog u čijoj ruci moja duša, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kune se. I ovo ukazuje na važnost ovog hadisa. Da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem zakune na Allaha, na onoga u čijoj je ruci njegova duša. Kaže, kada bi neko od vas podijelio zlata koliko je planina Uhud, koliko je planina Uhud, ne bi dostigao vrijednost na sadake koju je neko od njih podijelio, koliko je šaka ili pola toga. Koliko je šaka ili pola toga. Ali kom je izrečen ovaj hadis? Kom je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovaj hadis? Rekao je Halid ibn Walidu, koji je primio islam 4 godine prije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali Halid ibn Walid je rekao ružne riječi Abdurrahmanu ibn Aufu radijallahu ta'ala anhu, jednom od muhađira, jednom od prvih muslimana uopće. Jednom od prvih muslimana uopće. Dakle, on je 20 godina bio musliman prije Halid ibn Walida. 20 godina prošao sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam sve muke i iskušenja prije Halida. I Halid je rekao ružnu riječ njemu. I onda se poslanik sallallahu alaihi wa sallam obraća Halidu. Kada bi ti, Halide, podijelio zlata koliko je planina Uhud, ne bi dostigao vrijednost Abdurrahmana ibn Aufa ili ono što je on podijelio na Allahom putu, koliko je jedna šaka, čak ni pola toga. Halid ibn Walidu. A zamislite gdje smo mi naspram Halid ibn Walidu. Nema nas. Nema nas nigdje. Pa kaže, ima Malik. Ko ustvrdi da je Aisha uradila ono za što su je potvorili munafici. Ko ustvrdi nakon, dakle, spuštanja jasne čistoće naše majke Aiše radijallahu ta'ala anha u suri An-Nur. Ko ustvrdi da je ona počinila, kao što tvrdi sekta, je li tako, Rafidija, kaže, taj je počinio nevjerstvo, taj je izašao iz vjere. Pa kažu islamski učenjaci, onaj ko udari na ashabe, on neće ništa drugo, on neće ništa drugo, ne želi ništa drugo nego da udari u stvari na našu vjeru. Zbog čega? Zato što su ashabi ti koji su najbolje znali vjeru, koji su najbolje praktikovali i koji su je prenijeli. I ako udariš na njih, na šta si udario? Udario si na vjeru. Jer islam je do nas prenesen preko ashaba. Jel' tako? U senedu svakog kiraeta od 7 priznati kiraeta ima ko? Ashab. Ako udariš na ashaba, na što si udario? Na ispravnost tog kiraeta. Ako udariš na sve ashabe, udario si na šta? Na ispravnost čega? Kur'ana. Ako udariš na Ebu Hureyru, radijallahu ta'ala anhu. Ako udariš na Ajšu, udario si na trećinu sunneta. U Buhari i Muslimu imate oko 1200 hadisa. 1200 hadisa koji govori o fiku. 300 njih prenosi se od, oko 300 prenosi se od Ajše. To je četvrtina, je li tako? Udario si na četvrtinu, uzeo si četvrtinu Islama i izbriso ovako ruku. Ako udariš na Ajšu. I udariš na Buhurira, udariš na Enesa i Malika i šta je nam ostalo od vjere? Nije ništa. Je li tako? Kaže, imam Lelekaj, prenosi sa ispravnim lancem govor od Malika ibn Enesa, jednog od četvorice imama Mesijeva. Kaže, učili su nas da volimo Ebu Bekra i Omera kao što su nas učili suru Fatiha. Da volimo Ebu Bekra i Omera kao što su nas učili da izgovaramo i da učimo suru Fatiha. Jel' tako? Prvo što naučiš dijete od Islama, kad nauči da priča, naučiš ga prvo Fatihu, jel' tako? Enes ibn Malik kaže uporedo da su učili ljubav prema Ebu Bekru i prema Omeru, isto kao što bi učili suru Fatiha. A ashab Enes ibn Malik je upitan, to smo govorili na predavanju sad u srijedu,
Koje su to osobine pobjedonosne skupine? Koje su to osobine pobjedonosne skupine? Pa je nabrojao dvije osobine, dva znaka. Prvi jeste, kaže, yuhibbuna Aba Bekrin wa Omara. Oni vole Ebu Bekra i Omara. Oni vole Ebu Bekra i Omara, radi Allahu ta'ala anhu. A kaže, drugi znak jeste da oni priznaju propis mesha po mestva. Priznaju propis mesha po mestva. Je li tako? E sad, možemo da odgovorimo na pitanje. Da li treba slaviti mevlud? Da li treba slaviti mevlud? Ili rođendan Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Iz prethodnog rečenog vraćamo. Iz prethodnog rečenog vraćamo se na samo jedno pitanje. Da li su ashabi najbolja generacija muslimana koje nije prošao nijedan ibadet da ga nisu činili, niti nijedan haram da ga nisu ostavili i da nisu znali za njega. Da li su oni proslavljali ili posebno obilježavali dan rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Nijedan hadis nema na to. Nijedan. Ne znam da neko nije nešto izmislio, ali ispravni hadisa nema na to. Da li je generacija kojima su ashabi prenijeli islam, tabiini, da li je iko od njih i jedan od njih, pazite, imate 115.000, 114.000 ashaba. Zamislite onda broj tabina koji je bio. Da li je i jedan od njih, da li ima išta zabilježeno da je obilježio dan rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ni generacija posljednjih, niti generacija četvorice imama, imama Ebu Hanife, zatim imama Malika nakon njega, zatim imama Šafije nakon njega, zatim imama Ahmeda nakon njega. Niti generacija zlatno doba hadisa, kako se kaže, i zove doba u kojem su živjeli imam Buhari, imam Muslim, imam Ebu Daud, imam Tirmidi, imam Ibn Mađ, imam Nesaj, imam Dara Kutni, imam Hakim, imam Ibn Hibban, kasnije Bejheqi i tako dalje. Da li je iko od njih proslavljao i označavao rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Nije. Braćo moja, jel treba nakon ovoga išta više da pričam? Način na koji ashabi nisu obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala, znajte da je neispravan način. Način na koji ashabi nisu obožavali Allaha jeste neispravan način. Ako ashabi nisu radili nešto, onaj ko smatra da treba proslavljati mevlud poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pazite braćo moja, on tvrdi na neki način, reći ću, bit ću blag, pa ću reći indirektno, tvrdi sljedeće stvari. On tvrdi da ashabi radijallahu ta'ala anhu nisu dovoljno voljeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa ga mi danas više volimo i onda mu proslavljamo rođendan, je li tako? Dalje, onaj ko proslavlja mevlud indirektno, braćo moja, bit ću opet blag, smatra da ashabi radijallahu ta'ala anhum nisu dovoljno poznavali svoju vjeru. Mi danas bolje poznajemo, pa onda radimo ono što oni nisu radili. Onaj ko slavi mevlud smatra da se ashabi radijallahu ta'ala anhum nisu dovoljno trudili da čine ibadet Allahu i nisu saznali, nisu se trudili da saznaju za ovaj ibadet, pa su saznale generacije poslije njih i bile su pametnije od generacija ashaba radijallahu ta'ala. I bilo koji ibadet, braćo moje, da je u Ajvatovici bio hajr
ni Ebu Bekra, ni Omera, ni Uthmana, ni Ali ne bi spriječile nikakve vojske, niti države, da dođu do Ajvatovice. Da je u Ajvatovici bilo hajra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao, pojavit će se narod u tom i tom mjestu, oni će primiti islam na rukama velikog vojskovođe i u tom mjestu će se pojaviti jedan Allahov veli koji se zove Ajvaz Dedo i na tom mjestu izgradite svetište. Je li tako? Je li rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Nije. Ko si ti da tvrdiš da tu ima neka posebna moć, da tu ima posebna neka nagrada za dovište? I hajde, ti si sad, pitaj, 30% ljudi koji dolaze na Ajvatovicu misle da je to mali hadž. Čak su počeli da je zovu mali hadž. A ti si sebe toga. Ti umjesto da pričaš narodu da tu nema utemeljenja, to je nekad kao tradicija, da tu nema islamskog utemeljenja, ti napadaš one koji svake godine narodu upućuje i narodu govori da to nema utemeljenja. I ljudi, vidjeli ste, na našem predavanju došao čovjek, kaže, ja sam bio ubjeđenja da je to mali hadž. Je li rekao čovjek koji je bio kod nas i bio je najveći? Ja sam, kaže, bio ubjeđenja da je to mali hadž. To je nagrada. Mali hadž, neki islamski učenjaci taj termin koriste zašto? Za umru. Znate koja je nagrada za umru? Odeš i godinu dana grijesi koji si počinio, Allah ti oprostio. I ti poistovjećuješ odlazak na Ajvatovicu sa tim ibadetom. Subhanallah. Zato, braću, govorim opet o ashabima. Ružno je mišljenje onoga koji čini neku stvar nazivajući ga ibadetom, a da to nisu činili ashabi ili da je to ashabe prošli. Je li jasno ova, braću, moja stvar? Je li jasno ova stvar? Ili taj koji slavi Mevlut smatra da su ashabi to činili, ali su sakrili taj ibadet od generacija koja dolaze. I onda, Allah Đelešanuhu, i onda nije znao, pa je rekao ovaj ajet. Onda pripisujemo Allahu manjkavost, neulu billah. A Allah je rekao da će sačuvati ovu vjeru. I da se ništa od vjere neće sakriti. Je li tako? Stoga, kažem da je ovo vrlo bitna tema. I zbog samog ovog, nazovi, izmišljenog ibadeta, a i zbog načina na koji kasnije ljudi mogu da dolaze kao što su došli. Govorim, Ajvatovica u Bosni i Hercegovini, proslavljanje dana šure kod šija. Vidjeli ste na što ono liči? Vidjeli ste na što ono liči? Jesu li se ashabi radijallahu ta'ala anhum, koji su bili živi za vrijeme smrti Huseina, a bio je živ Abdullah ibn Abbas. Bio je živ Abdullah ibn Abbas. Bio je živ Abdullah ibn Omer. Bio je živ Abdullah ibn Zubair. Bio je živ Enes ibn Malik. Je li iko od njih na dan pogibije Huseina radijallahu ta'ala? Je li iko sljedeće godine uzimao nož i udarao sebe po glavi i svoju djecu? Je li iko to radio od ashaba? Sad sam vam nabrojao učenjake od ashaba koji su bili živi. Je li iko to radio? Nije. Što znači da mi ne treba to da radimo. Je li jasna stvar? Znači, pitaš za neki ibadet. Ima li utemeljenja u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ima li hadis? Pa hadis ima, ali ima neki daf, neku slabost u njemu. Je li radio Ebu Bekr ili Omer? Jeste. Selam aleikum. Završena stvar. Vršena stvar. A da ga nije radio Ebu Bekr i Omer, Uthman i Ali, i da je to prošlo 114.000 sahaba, da niko toga nije znao, i ti danas dođeš i tvrdiš. Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, ova stvar nema utemeljenja u vjeru. I ova stvar je novotarija. I na nama je da se klonim. Možda će Allah nagraditi ljude koji su slavili Mevlud, čineći to iz velikog neznanja. Pogledajte rahmeta Šejhul Islama Ibn Tejmije. Koji su to radili iz neznanja. Dakle, ako hoćeš da slaviš Mevlut, potpiši se da si veliki džahil, da si neznalica. Je li tako?
idi slavi Mevlut. Možda će te Allah Želešanu nagradi. Ali Boga mi ko je čuo, braćo moja, ove riječi, ne može da tvrdi da ne zna. Ne može da tvrdi da ne zna. A na nama je da ostalim ljudima prenesemo ovo znanje. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah.